Istodobno sa slavnim djelovanjem u Crnoj Gori, krajem rujna 1879. na Cetinje stiže Vlaho Bukovac. Za svog prvog boravka na Cetinju, Bukovac je naslikao jedan od najljepših portreta vladarove supruge, kneginje Milene. Danas dvorsku blagovaonicu krasi slika crnogorski guslar, koji je prema skicama iz 1879. Bukovac izradio pred kraj svojega života, 1919. u Pragu. Za svojega drugog dužeg boravka na Cetinju, 1883. Bukovac pretežito slika književsku obitelj. Danas, čitavu jednu prostoriju dvora ispunjavaju Bukovčevi portreti vladarove malodobne djece. Među njima, po zamisli i po izvedbi, posebno se ističe portret dvogodišnje kneginjice Ksenije. Kasnije će ista kneginja, koja je, kao i njen otac kralj Nikola, doživjela tužan kraj u izgnanstvu, ostaviti iza sebe jedinstven fotografski opus. U njemu je ta zanimljiva i hrabra žena, između ostalog i prva vozačica automobila na Balkanu, svojim izborom motiva, vrsnim kadriranjem i izrazitim autorskim biljegom, uspjela izraziti svu ljepotu pejzaža i podneblja svoje Crne Gore.